Nogometaši željezničara stigli su do 8. pobjede u nizu u Premijer ligi Bosne i Hercegovine. Na utakmici igranom na gradskom stadionu u Gradiškoj protiv Kozare, Plavi sa Grbavice slavili su sa 2-0. Posebno u prvom poluvremenu gostujući tim bio je bolji, a prvi put su zaprijetili već u 10. minutu kada je Smajić imao veliku šansu. U 15. minutu željezničar je poveo. Nakon kornera Smajić prebacuje loptu na drugu stranu, a Adilović iz drugog pokušaja matira nemoćnog Dalibora Kozića. Domaći su zaprijetili prvi put u 21. minutu. Spasojević je lijepo prošao, ali na njegov centar šut Mujić slabo reaguje. U 25. minutu Adilović ponovo ne koristi veliku priliku, a najbliže golu domaći su bili u 33. minutu kada je udarac Gnjatića pogodio prečku. U finišu prvog poluvremena u 41. minutu zaboravljeni Zeba drugi put šalje loptu iza leđa i ovaj put nemoćnog Dalibora Kozića. Bilo je to 0-2, a u prvom poluvremenu izdvojili smo još ovaj pokušaj domaćeg igrača Spasojevića. Nastavak utakmice donio je manje prilika. Najprije je u 48. minutu zaprijetio Jamak, a samo nekoliko trenutaka kasnije Adilović ne koristi veliku priliku. Sjajno je intervenisao Dalibor Kozić. Do kraja utakmice dvije velike prilike za Kozaru. Oba puta u centru pažnje bio je Senad Mujić, ali ni u jednom slučaju nije uspio zatresti mrežu Adnana Guše. Prva šansa bila u 51. a druga u 75. minutu. Ostalo je 0-2, još jedna vrijedna gostujuća pobjeda željezničara, moramo reći zaslužena. Kozara se predstavila u dobrom svjetlu, ali samo u drugih 45 minuta i sigurno da im u nastavku sezone slijedi grčevita borba za opstanak. Dakle, 14. kolo Premijer lige Bosne i Hercegovine, Kozara 0, željezničar 2.